Danas sam rešio da vam snimim jedan challenge sa sklekovima. Pa hajde da uradimo to zajedno. Treba da se rade uski sklekovi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 komada. Zatim dijamant. Ja radim ovako pošto drugačije ne mogu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatim archer sklekovi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatim brisači. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatim opet uski sklekovi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I 20 sekundi plank. Nadam se da vam se svidio klip, a ako vam se svidio, zapratite me.